Svečano otvaranje zakazano je za utorak 5. decembra, kada će glumci Narodnog pozorišta Republike Srpske izvesti predstavu Podvala u režiji Đurđe Tešić, a prema tekstu Milovana Glišića. Za realizaciju festivala biće potrebno 35.000 konvertibilnih maraka. Vlada Republike Srpske izdvojit će 15.000 KM, dok će preostali iznos obezbijediti grad Istočno Sarajevo, kulturni centri, sponzori i opštine Pale, Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo. Onaj selekcijski dio posla koji odradi stručni žiri ljudi koji pripremaju festival iz godine u godinu očigledno nam predstavlja imperativ prilikom prikupljanja finansijskih sredstava. Znači, sama dužina trajanja ovog festivala počeo od onog prvog koji se desio davne 95. godine u Hadžićima, kada je grupa entuzijasta po samom završetku rata odlučila da pokrene ovakvu vrstu festivala, i ono što se dešavalo prethodne 22 godine nam nameće obavezu da tu finansijsku konstrukciju zajednički iznesemo. Direktor Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo Mladen Janković, koji je i direktor festivala, zahvalio je republičkim, gradskim i opštinskim vlastima za razumijevanje i podršku u organizaciji festivala. Pokrovitelji i ovogodišnjeg festivala su Ministarstvo prosvete i kulture Vlade Republike Srpske, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa i turistička organizacija Istočno Sarajevo. Ove godine u programu festivala 5 pozorišnih predstava i 4 monodrame, i tradicionalno dodjeljujemo 4 festivalske nagrade. To su nagrada za najbolju predstavu u cjelini, nagrada za najbolju monodramu, te nagrade za najboljeg glumca i glumicu festivala. U žiriju ovogodišnjeg festivala su magistar Predrag Bjelošević, magistar Miljan Vuković i reditelj Vitomir Mitrić. Dio programa ovogodišnjeg festivala biće realizovan i u Kulturnom centru Pale. Festival malih scena i monodrama započeo je ratne 1995. godine u Hadžićima pod nazivom Festival monodrame Republike Srpske. Organizator prvog festivala bila je Republička ustanova za kulturno-umjetničke djelatnosti Srna Fest.